Susretima posljednjeg 30. kola minulog vikenda završeno je prvenstvo Prve lige Srbije. Pirotski Radnički je na gostovanju u Bačkoj Palanci poražen od OFK Bački rezultatom 3-0. Beli nisu odigrali na svom nivou, ali treba reći da su i domaći imali pomoć sudijske trojke na čelu sa Piperom. OFK Bačka je želala pobedu kako bi se vratila u elitu. Krenuli su izuzetno ofanzivno i propustili nekoliko sjajnih prilika, tačnije Kojić je sjajno branio. I onda u 16. minutu, verovatno trenutak odluke. Ako se pažljivije posluša snimak, čuje se smeh objektivne publike u Bačkoj Palanci. Posle jednog slobodnog udarca, sudija Piper se obrukao i brže bolje pokazao na belu tačku. Kojić udarac Đorđevića odbranio, a sudija Piper ponovio izvođenje najstrože kazne. Tek iz drugog pokušaja, Đorđević je doveo Bačku u vođstvo od 1-0. Na početku drugog poluvremena, neopreznost u odbrani Radničkog. Posle jednog kornera, lopta je stigla do Škorića koji je uz malo sreće povisio na 2-0. 48. minut. Beli su se posle drugog primljenog gola malo prenuli i pokušali do kraja utakmice da poprave utisak. Prvu priliku imao je Mirković. U trenucima kada su izabranici Dejana Čelara napadali, Bačka je iz jednog kontranapada stigla i do trećeg gola. Strelac Krstić. Posle toga Mirković pokušava i slobodnog udarca. Beli su najbliži počasnom pogotku bili u 82. minutu, ali Spasić dobar solo prodor nije krunisao golom. U svakom slučaju, zaslužena pobjeda OFK Bačke 3-0 za povratak ove ekipe u Superligu Srbije. Pored njih u elitu su se plasirali i Zlatibor iz Čajetine i Metalac iz Gornjeg Milanovca. I pored ubedljivog poraza u posljednjem kolu, Pirotski Radnički ostavio je sjajan utisak u ovoj sezoni. Beli su prvenstvo završili na 6. mestu sa 43 osvojena boda, čime je izjednačen najbolji plasman kluba u Prvoj ligi Srbije iz sezona 2006-2007 i 2016-2017.